Stefan Karić odavno je poznat javnosti kao veliki zavodnik, ali je pravu i veliku popularnost stekao učešćem u aktualnoj sezoni zadruge najgledanijeg realitije na ovim prostorima gdje je trenutno u vezi sa Ivanom Šopić. Međutim, neko ko je pored njega stekao veliku popularnost i interesovanje javnosti jeste njegov otac Osman Karić. Mi smo željeli da saznamo nešto više o toj porodici, a kako Osman ima specifično ime. Pitali smo ga da nam ispriča kako ga je dobio, ali i kako je odlučio da svom sinu da baš ime Stefan. Naši korini potiču iz Bosne. Moj deda se zvao Omer Karić, rodom je iz mesta Janja, rođen je 1905. godine, ali ne znam tačan datum. Baba Šemsa, rođena je 1915. godine, tačan datum je barem meni nepoznat. Deda se doselio u Beograd 1920. godine sa svojih 15 godina i naselio se na Zvezdari u ulici Baje Sekulića, sadašnja Svetog Nikole, gde je živeo i radio do kraja svog života, do svoje 75. godine. U braku su moji baba i deda dobili troje dece, dva sina Hasana i Osmana, po kome ću ja dobiti ime i čerku Hajriju, koja zbog u to vremena izlečive bolesti dečje paralize umire u 12. godini. Baba i deda ostaju bez čerke koju su jako voljeli, a u želji da dobiju još jednu čerku rađa se moj otac Hajrudin. Mora da su bili srećni, mada više razočarani iz razloga što su u tom trenutku imali trojicu sinova, a čerku ne. Mada mislim da je to sve sudbina, jer da nije njega ne bi bilo danas ni mene ni Stefana priča Osman i otkriva nam kako je bilo njegovo detinstvo. Tokom detinstva su mi se dešavale razne scene, prozivke, ostale dece, jer kao što znate, moje ime na ovom podneblju gde sam rođen je štrčalo iz mase. Mnogi su me nazivali šiptarom, za mene je to bilo jako ponizno, jer deca pa čak i stari nisu pravili razliku između kosovskih šiptara i bosanskih muslimana. Tada su bili i nemiri i studentski protesti u vezi Kosova, što je bila još jedna otežavajuća okolnost. Kada sam se oženio prvi put Lidijom, Stefanovom majkom, posle nekog vremena je ona zatrudnela i saznali smo da nosi dečaka. Nije mi dugo trebalo da odlučim da ću tom dečaku dati srpsko ime, jer nisam hteo da prolazi kroz iste situacije kao i ja. Napisao sam na tri papira tri muška imena koje su bila aktuelna u to vreme. Luka, Stefan i Filip. Pomešao sam ih u rukama, bacio na sto i rekao supruzi da izabere. Izvukla je papirić na kom je pisalo Stefan i tako sam sinu dao ime. Posle ko zna koliko vremena našeg potručivanja, Stefana sam posrbio i vratio u pravoslavnu veru. Što se tiče vera, nisam pristrasan, verujem da je nešto iskonsko, poštujem svačiju veru, a ljude ceni po tome kakvi su, kakav je ko čovek, nisam nacionalista, zaključio je Osman.